Dobar dan, dobrodošli u Federaciju danas. Dan nakon što je prisustvovao samitu premijera zemalja Zapadnog Balkana, evropski komesar za susjedsku politiku i proširenje Evropske unije Johannes Hahn danas je u Sarajevu okupio šefove entitetskih vlada i predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Tema sastanka na visokom nivou bila je reformska agenda 20 mjeseci poslije. Važno je da obični građani vide da se stvari mijenjaju, poručuje komesar Johannes Hahn. Prvi efekti reformske agende već su primjetni. Cijene lijekova su smanjena za 10 do 20%, a u entitetima je povećano zaduživanje kod banaka kao rezultat smanjenja kamatnih stopa. Kantonu Sarajevo za 20% se povećao broj novoregistrovanih poslovnih subjekata. To je vrlo važno da imate jačanje privatnog sektora, malih i srednjih preduzeća koje stvaraju, generiraju radna mjesta, također industrijska proizvodnja, izvoz, svi parametri su povećani u 2016. Reforme, investicije i zapošljavanje, to je suština razgovora, kazao je predsjedavajući vijeća ministara BiH. I ti procesi trebaju ići paralelno. BiH je već delegirala infrastrukturne projekte institucijama Evropske unije i odobravanje dijela tih projekata očekuje na julskom samitu u Trstu. Mi tražimo da takvi projekti budu finansirani uz veoma povoljne grace perioda, uz grant sredstva i veoma povoljne uvjete i dužinu i rokove same otplate. Premijerka RS-a Željka Cvijanović naglašava da je Republika Srpska još krajem godine izvršila svoje obaveze iz reformske agende, ali i pisma namjere prema MMF-u, pa čak i jedan dio obaveza koje su predviđene za ovu ili čak narednu godinu. Tako da je procenat ispunjenosti trogodišnjeg plana već 55%. Mislim da je u federaciji to neki 36% i mislim da je savjet ministara, odnosno BiH, neki 53%, ali dakle, tu je neki značajno manji obim obaveza koje se moraju provoditi. Dakle, te teške reforme otpadaju na entitete, to nema nikakvog laganja. Inače, sastanku u delegaciji Evropske unije u BiH prisustvovali su i predstavnici MMF-a, Svjetske banke, EBRD-a, ali i ambasadorica SAD-a u našoj zemlji. Sve je to nama znak i mi to doživljamo kao aktivnosti potpore Bosni i Hercegovini na putu ka stabilnosti, na putu ka provođenju reformi i na putu ka Evropskoj uniji. Komesar Hahn očekuje da će BiH do kraja prve polovine ove godine dostaviti odgovore na upitnik Europske komisije da bi se zadržala pozitivna dinamika i evropska perspektiva. Danas je drugi put položen kamen temeljac za izgradnju mosta u Svilaju na koridoru 5C između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Prvo polaganje su obavili ministri resornog ministarstva Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, a današnje su obavili nadležni iz delegacije Evropske unije i vijeća ministara BiH. Iako radovi na izgradnji mosta traju od rujna prošle godine, današnji čin polaganja kamena temeljca u znaku je potpore Bosne i Hercegovine na evropskom putu. Ističu to u porukama s obje strane. Svi ovi programi imaju za cilj zapravo da se ubrza proces učlanjivanja Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Ovaj most se nalazi na jednom od najvažnijih panevropskih koridora koji će Bosnu i Hercegovinu povezati sa našom susjednom prijateljskom Hrvatskom, ali i sa Budimpeštom i sa kompletnom srednjom Evropom i kompletnom Evropskom unijom. Takva poruka došla je i od predstavnika susjedne Hrvatske. Izgradnjom ovog koridora sigurno da će gospodarski jačati i Republika Hrvatska i susjedna i nama prijateljska Bosna i Hercegovina. U lokalnoj samoupravi je došlo do promjene od kad su počeli radovi na mostu, ali su očekivanja od izgradnje mosta ista. A ta trasa postaje žila kucavica Bosne i Hercegovine spoj sa Evropskom unijom, a Odžak postaje na nekakav način srce Bosanske Posavine. Iako ima razmišljanje da će se izgradnjom mosta još više pojačati iseljavanje, većina onih koji žive u neposrednoj blizini očekuju da će im on otvoriti novu perspektivu. Nadamo se da će biti radni mjesta tu za mlađe. I naravno da očekujem da se pokrene nešto i da se poboljša za svi u nas ovdje u općini kao općinu Odžak i šire. Radovi na mostu i s jedne i s druge strane su počeli u 9. mjesecu prošle godine, a u predviđenom roku od 720 dana izgradnja bi trebala biti završena. Jučerašnji samit premijera zemalja Zapadnog Balkana sa sigurnosnog aspekta protekao je bez problema, poručeno je iz Državnog ministarstva sigurnosti i Direkcije za koordinaciju policijskih tijela. Učestvovalo je 800 osoba, angažovana su i dva specijalistička tima za uklanjanje ubojitih sredstava. Pregledali su vozila, prostorije te više od 1000 osoba koje su pratile učesnike samita.
Zbog toga je bilo juče jako značajno da cjelokupnom regionu, cjelokupnom Evropskoj uniji i svim zemljama dalje izvan Evropske unije pošaljemo jednu jasnu poruku da je Bosna i Hercegovina civilizovana država. Ovaj događaj nam je pokazao da policija Bosne i Hercegovine zajedno sa obavještajno sigurnosnom agencijom da se mogu nositi sa svim izazovima, pa i najsloženijim sigurnosnim izazovima. 9 bivših pripadnika HVO-a izjasnili su se u sudu BiH da nisu krivi za zločine počinjene na području Orašja 1992. i 1993. godine nad osobama srpske nacionalnosti. Tužilaštvo BiH tereti Đuru Matuzovića, Ivu i Tadu Oršolića, Marka Dominkovića, Josu Nedića, Marka Blažanovića, Matu i Antu Živkovića te Stjepu Đurića da su počinili krivično djelo zločini protiv čovječnosti. Bivši pripadnici HVO-a uhapšeni su prošle godine, što je izazvalo brojne reakcije zvaničnika kako u našoj zemlji, tako i u Hrvatskoj. U Mostaru je obilježena 23. godišnjica početka raspuštanja logora HVO-a u Hercegovini. Predstavnici udruženja logoraša Mostar poručili su da se zlo kroz koje su prošli nikada ne smije ponoviti, te da svi odgovorni trebaju biti kažnjeni za zločine koje su počinili. Kroz logore ratne Herceg Bosne, prema podacima udruženja logoraša Mostar, prošlo je više od 20.000 muškaraca, žena i djece, dok se, prema njihovim informacijama, još traga za posmrtnim ostacima 700 logoraša. Provedeno vrijeme 11 i kusur mjeseci u logorima HVO-a, od Širokoga, Ljubuškoga, Dretelja, Heliodroma i tako dalje, Gabele i ostalih logora, vrlo je teška asocijacija. Prisjetiti se tortura, batinanja, prisilnog rada i ubistava za bivše logoraše i 23 godine nakon veoma je teško. Kad sam došao u Dretelj, doživio sam da je to Auschwitz, oni logor, hangari, gdje hiljade ljudi sjedi na betonu, na temperaturi u julu mjesecu 50 stepeni, naveče kad dođe mrak, hladno, vi ne znate šta je to. To su strahote kroz koje smo prošli. Bivši logoraši naglašavaju da se za njihove patnje ne može kriviti jedan cijeli narod, nego pojedinci koji su bili dio zločinačkog poduhvata. Poručuju da će pažljivo pratiti početak žalbenog postupka zakazanog za 20. mart na Haškom sudu u slučaju 6 visokih dužnosnika ratne Herceg Bosne, koji su osuđeni na ukupno 111 godina zatvora zbog udruženog zločinačkog poduhvata. Za budućnost je potrebno donijeti valjanu odluku koja se temelji na dokazima, na istini, jer istina može samo pomoći uređenju odnosa u Bosni i Hercegovini. Obilježavanje godišnjice raspuštanja logora završilo je pozivom bivšim logorašima da svojim sjećanjima doprinesu upravljanju zbornika da bi ostao pisani trag za generacije koje dolaze, da se ne zaboravi i nikada ne ponovi. 90.000 osoba napustilo je Bosnu i Hercegovinu od polovine 2013. godine, rečeno je na konferenciji iseljavanje građana iz BiH posljedice ilegalnih odlazaka. Iz Unije za održivi povratak i integracije najavili su novu kampanju da bi se odlasku ljudi iz zemlje pokušalo stati u kraj. Nastavlja se trend masovnog odlaska ljudi iz Bosne i Hercegovine. Također cvjeta i biznis ilegalnih odlazaka, gdje put za bolju budućnost ubrzo završava deportacijom, tvrdi iz Unije za održivi povratak i integraciju u Bosni i Hercegovini. Mi smo se dogovorili sa jako velikim brojem volontera, 76 ili 4 mlada momka koji će ići u 36 gradova i razgovarati sa ljudima o tome koliko je vrlo rizično otići iz Bosne i Hercegovine ilegalno. Najveće iseljavanje stanovništva zabilježeno je u općinama Sanski most, Bijeljina i Zvornik. Bio sam u Švedskoj gdje ima masa naših izbjeglica koji su tamo, čekaju po 2-3 godine papirologiju i nažalost masovno dovijaju izvan. Da sve više ljudi svoju budućnost vidi izvan Bosne i Hercegovine pokazuje i povećan broj odlazaka sa autobuske stanice u Sarajevu. Tvrde da poseban interes vlada za Njemačkom, Austrijom, Holandijom i Francuskom. Tako da, nažalost, možemo potvrditi tu konstataciju da veliki broj mladih iz Bosne i Hercegovine odlazi i da koriste naše usluge, ali dolazi do te neke disproporcije broja ljudi koji odlaze iz Bosne i Hercegovine i
broja ljudi koji se vraćaju tim istim autobusima. Dok traje konstantna borba političara za fotelje, traji borba građana za egzistenciju. Država nema strategiju kako da riješi odlazak građana iz Bosne i Hercegovine, pa sa kartom u jednom smjeru sve više građana odlazi iz Bosne i Hercegovine, a posebno mladi. Građani BiH neće ostati bez pasoša. Štampanje i izdavanje pasoških knjižica bit će nastavljeno i nakon 21. marta, poručuju iz Ministarstva civilnih poslova BiH. S tim u vezi, u ponedjeljak će biti potpisan jednogodišnji sporazum između direktora IDEA Radivoja Trbića i njemačke kompanije Milbauer o isporuci pasoških knjižica i u narednoj godini. U okviru tog sporazuma bit će štampano 550.000 pasoša. Slobodno mogu reći danas da je okončan pregovarački postupak i da je kompanija Milbauer ta koja će nastaviti isporuku pasoša bosansko-hercegovačkim građanima u periodu od jedne godine. Ono što želim da obavijestim bosansko-hercegovačku javnost, a to je da neće doći ni do jednog dana prekida u zastoju o nabavke pasoša. Nakon pregovora i postupka Mirovnog vijeća u Travniku su predstavnici vlade i kantonalnog nezavisnog strukovnog sindikata radnika u zdravstvu potpisali granski kolektivni ugovor za oblast zdravstva u Srednjobosanskom kantonu. Ugovorom je obuhvaćeno oko 2000 radnika. Granskim kolektivnim ugovorom za oblast zdravstva definisana je satnica, dnevno radno vrijeme te fiksni koeficijenti na plaće kao i u prethodnom kolektivnom ugovoru. Očigledno da je pobjedio razum. Ja sam naravno sretan da je se to desilo, da smo došli do određenog sporazuma, a bez da se stavljaju plakate o štrajku na vrata zdravstvenih ustanova. Granski kolektivni ugovor prema tvrdnjama potpisnika je najvažniji dokument u posljednjih 10 godina, jer nakon skoro decenije povećana je satnica sa 2 na 2,31 marku, te će za isplatu plaća po novom ugovoru biti potrebno dodatno obezbijediti oko 7 miliona maraka na godišnjem nivou. Mi u zadnjih nekoliko godina imamo u kontinuitetu suficit, odnosno višak prihoda nad rashodima. Evo, ja se nadam da nećemo imati neki poremećaj u radu i zavoda, a i svih naših zdravstvenih ustanova. Potpisanim ugovorom, koji će se primjenjivati od aprila i vrijediti godinu dana, poboljšava se materijalni status uposleni, ali i bolje pružanje zdravstvenih usluga. I poljoprivrednici iz Krajine najavljuju proteste ukoliko njihovi zahtjevi ne budu ispunjeni. Mi idemo do kolega u Bihaćkom studiju. Aleksandra, evo koji su to zahtjevi poljoprivrednika? Točno je, ukoliko do 10. travnja na račune poljoprivrednika iz Unsko-sanskog kantona ne budu uplaćena sredstva od zaostalih poticaja i oni će, najavili su, pridružiti se poljoprivrednim udrugama u federaciji na prosvjedima 12. sljedećeg mjeseca ispred zgrade vlade federacije. Rok koji su dali rezultat je pregovora s federalnim ministrom poljoprivrede Šemsudinom Dedićem, koji im je obećao kako će se do označenog datuma svim poljoprivrednicima u federaciji isplatiti zaostali poticaj iz 2014., 2015. i 2016. godine. Mi smo onda skupa, znači sa ostalim udruženjima, evo danas ima i sastanak u Tuzli, udruženje dole koja su i bila najavila te proteste, pa sa njima smo skupa, znači, dogovorili, znači on će već danas, znači za 12. najaviti i policiji proteste, ukoliko ne dođe do 10. znači do isplate, znači 12. proteste su u Sarajevu. Bihački gradonačelnik Šuhret Fazlić održao je konferenciju za novinstvo na kojoj je javnost upoznao s prijedlogom proračuna za ovu godinu. U nacrtu su 3.248.000 maraka, a pred gradskim vijećnicima naći će se već sljedećeg ponedjeljka. Iako je proteklih mjeseci govorio da će ovogodišnji budžet biti između 20 i 22 miliona, što čini i realni prihod grada na Uni, gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić je naglasio da su morala biti uračunata i dugovanja iz prethodnog perioda. Ove godine na neki način determinira budžet su sljedeće činjenice. To je činjenica da mi imamo obaveza iz ranijeg perioda, sam organ uprave ima obaveza 8 miliona, imamo 2 miliona sudskih izvršenja, imamo 6,5 miliona obaveza na zavod, znači to je 16,5 miliona obaveza iz ranijeg perioda. Nenamjenski i nezakonito su ranije potrošena sredstva, između ostalog i novac od Fonda za zaštitu okoliša, 1.700.000, kao i 190.000 maraka primljenih od Agencije za sliv rijeke Save, 250.000 maraka za kantonalnu bolnicu, a od civilne zaštite 1.700.000.
U zadnje 4 godine prethodni načelnik Galijašević je potrošio 4.200.000 sredstava nenamjenski i nezakonito. I ja moram sada podići budžet za ta 4 miliona koja su potrošene nenamjenski i nezakonito. Zato će, rečeno je, tužilaštvo Unsko-sanskog kantona biti upućena krivična prijava protiv Galijaševića. Također se govorilo i o KfW projektu izgradnje kanalizacije u Bihaću, čija izgradnja traje još od 2013. godine. U jednom trenutku, zbog različitih malverzacija, nepravovremene isplate izvođačima, gradnja je prekinuta. I kao da to nije dovoljno, sada kada je veći dio spreman za priključke, građani to ne žele jer moraju platiti priključak. Priključci su, znači, u isključivoj odgovornosti vodovoda, za svako stanovništvo, za svaku kuću se pravi poseban predračun. Na osnovu tog predračuna se vrši jedan dio uplate, javno preduzeće vodovod je dozvolilo da to može ići u ratama. A ukoliko građani i dalje ne budu htjeli priključak na dio novo izgrađene kanalizacije, bit će kažnjeni i to novčano, a kazne su skuplje od cijene samog priključka. Ena, toliko za danas iz Bihaća. Lijep pozdrav i do gledanja. Aleksandra, hvala za informacije. Doviđenja. Novi regionalni projekt izgradnja urbane otpornosti u jugoistočnoj Europi u Bijeljini su na prvom radnom sastanku predstavili Saveza općina i gradova Federacije BiH i Republike Srpske. Projekt u Bosni i Hercegovini provodi UNDP, a finansira Europska unija. 2014. godine, kada su Bosnu i Hercegovinu zadesile katastrofalne poplave, koordinacija nadležnih tijela pokazala se kao veoma neefikasna. Prije svega zbog izostanka institucionalne saradnje između jedinica lokalne samouprave i viših nivoa vlasti. Kroz ovaj projekat očekujemo svakako povećanje otpornosti lokalnih zajednica na sve ove pojave koje nam se dešavaju, paralelno s tim smanjenja rizika, tako da nam budu bezbjedni ljudi i imovina. Samo zajedničkim djelovanjem i na regulaciji rijeka i na zaštiti recimo od grada zajedničkim sistemima od razbijanja oblaka možemo uraditi puno. Upravo to je cilj ovog projekta koji na području Bosne i Hercegovine sprovodi UNDP, a finansira Evropska unija sa 577.000 eura. Ovaj projekat sadrži, znači, razmjenu informacija, kreiranje dodatnih nivoa koordinacija koje smo, znači, svakako osjetili kakve probleme sa koordinacijom imamo iz poplava koje su bile u maju 2014. godine. Pa jako bitno, znači, da smo uvezani, da smo povezani, jer nijedan grad, nijedna opština ne raspolaže sa svim resursima, pa ta konekcija, veza i ispomoć je jako bitna i značajna. Kao primjer tome poslužila je dobra praksa Hrvatske, gdje su sa Hrvatskom te Državnom udrugom za zaštitu i spasavanje povezane sve lokalne i regionalne jedinice. Zašto je tako? Poplave, požari i sve ove druge stvari nisu nam dovoljno spremne lokalne jedinice još ovog trenutka ni regionalne i koristimo resurse i Republike Hrvatske. Imali smo primjer u Gunji gdje smo ih zaista puno koristili. Osim na području Bosne i Hercegovine, ovakav projekat provodi se i u Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji, Albaniji i na Kosovu. Saradnja država okruženja sigurniji je put ka priključenju Evropskoj uniji, rečeno je na panel diskusiji Izazovi proširenja i regionalna saradnja koju je na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu organizovala Vanjsko-politička inicijativa Bosne i Hercegovine. Između ostalog, razgovarano je i o dosadašnjim uspjesima i izazovima pristupanja zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Ključ evropskih integracija je u regionalnoj i bilateralnoj saradnji, složni su učesnici panel diskusije. Cilj je da reafirmišu put zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Tu smo između ostalog da pokažemo da još uvijek oko proširenja, makar u regionu, ima pozitivnog duha usprkos svim poteškoćama koje trenutni politički i društveni kontekst sa sobom nose u gotovo svim zemljama regiona. To je nekakav, da kažemo, kontinuitet onoga što je juče bilo na sastanku premijera i kontinuitet jednog općeg regionalnog pristupa koji ima zajednički cilj, a to je buduće članstvo svih zemalja regiona u Evropskoj uniji. Crnogorski ministar za evropske integracije također je naglasio važnost saradnje, ističući da Crna Gora i Bosna i Hercegovina imaju dobar bilateralni odnos. Oni su, na neki način kažem, zasnovani u procesu stabilizacije pridruživanja Solunskoj agendi,
zakonska obaveza. Nijedna zemlja ne može postati zemlja članica Evropske unije ako ne pokaže da u stvari može sarađivati sa susjedima. Među susjedima nema takmičenja i prisutna je, kako kažu, velika otvorenost u kontekstu razmjene iskustva, ideja i znanja. Regionalna saradnja je dobra pretpostavka za dalji ekonomski razvoj i prosperitet zemlje, ali kažu da je veći stepen povjerenja ono što nam trenutno nedostaje. S nama su danas i kolege iz Zenice. Mujesira Purić donosi vijesti iz ovog dijela zemlje. Dobar dan, želimo iz Zenice. Svjetski dan oralnog zdravlja koji se obilježava 20. marta u Zeničko-dobojskom kantonu je u znaku zajedničkih aktivnosti Instituta za zdravlje i sigurnost hrane i predškolskih ustanova. Cilj je kod najmlađih potaknuti brigu o oralnoj higijeni i tako preventivno uticati na problem zubne bolesti karijes sa kojom se suočava 90% svjetske populacije. Mališani Zeničkog vrtića Radost vježbali su pravilno pranje zuba. Tako su počeli aktivnosti promocije higijene usta i zuba kao učinkovitog načina zaštite od karijesa povodom Svjetskog dana oralnog zdravlja. Planiramo da ta aktivnost postane naša kontinuirana aktivnost. Dakle, služba za školsku higijenu Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica će provoditi ovakvu kampanju širom Zeničko-dobojskog kantona u svim vrtićima. Podaci u BiH isto tako ukazuju na jako loše oralno zdravlje stanovništva te nam upozoravaju nas na ozbiljnost ovog problema. Smatramo da upravo poučavanjem o oralnoj higijeni te korištenju fluoridiranih pasti značajno se može predstaviti najjednostavniji i najučinkovitiji način sprečavanja nastanka zubnih bolesti. Djeca predškolskog uzrasta lako usvajaju navike pa je s njima najbolje preventivno raditi na zaštiti oralnog zdravlja. Najveći broj problema koji nastaje u stomatologiji je zbog nedovoljnog ili neadekvatnog načina četkanja zuba. I to je ta poražavajuća stvar. Znači sve kreće u stvari od pranja. Kontakt sa zubarom bez bijelog mantila način je da se najmlađi oslobode straha od zubara. Mi svi u principu imamo neke strahove, ali ako nam se na vrijeme nešto objasni i mi to prihvatamo, onda je to sve mnogo lakše kroz dalji život. Svjetski dan oralnog zdravlja simbolično se obilježava 20. marta jer djeca imaju 20 zuba. Kada se taj datum obrnuto napiše, dobija se broj zuba kod odraslih i nula koliko bi uz adekvatnu oralnu higijenu trebalo biti osoba sa problemima sa karijesom. Od 20. marta do 12. aprila u Zenici će biti održana 22. međunarodna kulturna manifestacija Zeničko proljeće. Program ovogodišnje manifestacije čine 44 sadržaja iz svih vidova umjetničkog izražavanja. Aprilski salon u oblasti likovne umjetnosti, poetski maraton i obilježavanje dana dječje knjige iz oblasti književnosti, trodnevni filmski festival, izložbe u Muzeju grada Zenica te pozorišne predstave dio su tih sadržaja. Nekoliko programa bit će u znaku 100. godišnjice rođenja velikog pjesnika Maka Dizdara, čija je simbolika sfere ovogodišnji vizuelni znak Zeničkog proljeća. I mi smo pokušali da upravo na tragu ove velike obljetnice Maka Dizdara dovedemo u taj sferični, kuglasti oblik, sve ono što jeste proizvodnja duha, pa naravno onda i umjetnost, i da to kontekstualiziramo unutar tih različitih sferičnih oblika. I to bi bilo sve iz Zenice. Hvala na pažnji. Mujesira, hvala i tebi za uključenje. Doviđenja. A mi smo stigli do kraja. Pogledajte još kako će vrijeme biti sljedeća tri dana. Sutra u Bosni i Hercegovini postepeno na oblačenje sa sjevera prema jugu zemlje. U poslijepodnevnim satima u Bosni je moguća slaba kiša. Jutarnja temperatura od 2 do 6, a na jugu do 9 stepeni. Dnevna od 14 do 20 stepeni Celzijevih. U nedjelju i ponedjeljak bit će pretežno oblačno vrijeme. Prije podne je slabe padavine u centralnim, sjevernim i istočnim područjima Bosne. Gledali ste Federaciju danas. Hvala što ste bili s nama. Lijep pozdrav.